Poštovani gledalci, slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U ulici Vojvode Stepe u Beogradu kod broja 200 eksplodirao je automobil, saznaje RTS. Jedna osoba je povređena, ali nije životno ugrožena, potvrđeno je u urgentnom centru. Na mesto eksplozije izašli su i vatrogasci. Šta god je Kosovo i njegova vlada za Sjedinjene Američke Države ambasadora Skota, za nas je to takozvana vlada i takozvana država, rekao je danas predsjednik Aleksandar Vučić povodom izjave ambasadora Sjedinjenih Američkih Država da je Kosovo suverena država i zapitao zašto uopšte onda pregovaraju sa Srbijom i od Srbije traže da poruši utočište tobož suverenim državama u Ujedinjenim nacijama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ponovio je danas da će svi penzioneri sa povećanjima koje slede značajno dobiti veće penzije nego ikad i poručio da će se on posebno boriti za veće plate lekara i medicinskih sestara. On je najavio da će lekari imati veće plate za 18% u odnosu na 2014. godinu, a medicinske sestre oko 20%. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je okupljenima na ceremoniji povodom početka samita ministra transporta i foruma gradonačelnika u okviru mehanizma Kina plus 16 da je suština u povezivanju. Bez podrške Kine Srbija ne bi uspela da ostvari odlične ekonomske rezultate, istakao je Vučić. U Beogradu se održava treći samit ministara transporta Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope i treći forum gradonačelnika iz tih zemalja. Cilj je proširenje saradnje zemalja regiona sa Kinom i razvoj regionalnih infrastrukturnih projekata. Srbija će sa Kinom realizovati ukupno skoro 9 milijardi evra investicija, izjavila je danas potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić obišla je danas kompaniju Philip Morris, koja je u septembru 2003. godine privatizovala najveću srpsku fabriku Duvana Din i do danas ostala u 10 najvećih stranih investitora, kao i najveća američka investicija u Srbiji. Kompanija Philip Morris je sa početnim ulaganjem od 520 miliona dolara bila najveća direktna strana investicija u periodu 2003-2004. godine, a nakon toga kompanija je nastavila da ulaže u modernizaciju i razvoj proizvodnje, kao i proširenje proizvodnih i skladišnih kapaciteta. U prostorijama Crvenog krsta održana je treća po redu obuka saradničkih timova u projektu Odaberi mudro, odmeri pametno, čiji je cilj prevencija zavisnosti od interneta, pre svega kod preškolske i školske dece i mladih. Obuka je namenjena psiholozima, pedagozima i ostalim zainteresovanim stručnim osobama iz predškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola i drugih institucija koje imaju kontakt sa decom i mladima. U prethodne dve obuke održane u maju ove godine obučeno je 26 lica i još 11 lica danas. Obučeni članovi saradničkih timova će dalje svoje stečeno znanje prenositi na nastavnike, profesore i ostale kolege sa kojima sarađuju u svakodnevnom radu, a oni će dalje raditi sa roditeljima i decom. Predviđeno je da projekat traje do kraja ove godine. Tribina ima pravo na zaštitu koju organizuje Staropazovački centar za socijalni rad na temu pružanja podrške osobama koje su pretrpele nasilje u porodici. Održat će se sutra u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi sa početkom od 14 časova. Tema drugog ciklusa tribina koja će nakon Stare Pazove biti realizovana i ostalim naseljenim mestima opštine usmerena je ka osnaživanju žrtava po izlasku iz nasilja i saradnika za pružanje pomoći žrtvama. U ovom ciklusu pored centra za socijalni rad i relevantnih institucija biće uključeni predstavnici medija kako bi se ukazalo i na njihovu ulogu kada je reč o ovoj osjetljivoj temi. Vanredna akcija sakupljanja ambalažnog otpada sprovedena je u Staroj Pazovi, na koju se odazvao veliki broj poljoprivrednika, sakupljeno je ukupno 400 kg otpada. Cilj akcije je čuvanje životne sredine, organizuje Poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica i Udruženje proizvođača sredstava za zaštitu bilja. Zbog radova na elektromreži sutra u naselju Banovci Dunav u periodu od 8 časova i 30 minuta do 14 časova bez struje će biti trafostanica Dunav 1 i trafostanica Motel, kao i Beogradska ulica Dunavske terase do broja 45 i 62 u Novim Banovcima. Na 55. festivalu muzičkih društava Vojvodine održanog protekle nedelje u Rumi, kulturno-umetnička društva sa područja opštine Stara Pazova osvojila su tri nagrade. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević dobitnik je specijalne nagrade za najbolju pevačku grupu i srebrno odličje, dok je omladinsko kulturno-umetničko društvo Sedi Sava iz Nove Pazove dobitnik srebrnog odličja. Tokom dve takmičarske večeri na festivalu je nastupilo 14 ansambala sa preko 800 učesnika, a izvedbe je pratio i ocenio stručni žiri.
Odbojkašice Srbije savladale su selekciju Italije sa 3-1 u setovima u poslednjoj utakmici G grupe i osvojile prvo mesto u grupi. Utakmica nije imala takmičarski značaj, ali se odlučivalo o tome ko će zauzeti prvo mesto u grupi i time bolju poziciju pred borbu za medalju. Odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove dočekuje mladi radnik iz Požarevca u okviru četvrtog kola Superlige Srbije. Direktan prenos utakmice će biti na programu RTS-a. Pre prvog zvižduka sudije u Staroj Pazovi će biti izvučeni parovi četvrtfinala Kupa Srbije. Pozivaju se svi navijači ljubitelji odbojke da podrže staropazovački klub u borbi ka prvom mestu u četvrtak 18 časova u hali u ulici Branka Radičevića. Fudbaleri Omladinca sutra u 11. kolu Srpske lige područje Vojvodina gostuje ekipi Radničkog i Sremske Mitrovice. Dunav igra u kuli protiv prvoplasirane ekipe Hajduk 1912, dok Radnički Nova Pazova dočekuje Novosadski Kabel. Sve utakmice počinju u 15 časova. Sutra tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slabi, umereni istočni i jugoistočni. Najniže temperature od 4 do 12 stepeni, najviše dnevne od 22 do 25. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.